Punjenje vodova je završeno, kao i remont vrelovodnih stanica. Kotlovnice su spremne. Prijedočani očekuju da će i ova grejna sezona proteći bez problema. Lično kod mene je sve u redu i mogu se zahvaliti toplani na dobroj usluzi. Prošle godine sam bio prezadovoljan. Ja mislim i ove godine će biti tako. Stanem ovdje u B2 zgradi, sve mi je u redu, radijator su ispravni. Sve je okej, grijanje je super, ja sam prezadovoljna, ne bi nikad se isključila. Jeste zadovoljni cijenom? Jesam i cijenom, jesam i sa njima zadovoljna. Uvijek se mogu s njima dogovoriti. Stvarno sam zadovoljna. Neka takvi ostanu, takvi ostanu, mogu biti bolji, ali neka ostane takvi. Što se tiče pripreme, pripremljeno je. Međutim, ove stvarno niske temperature i po meni možda su trebali, ne možda, ne sigurno je trebalo malo ranije da krene već, pošto je temperatura, ujutru po noći spusti se možda jedan, tu, dva, znači hladno je da malo ugriju ujutru i navečer. A što se tiče grijanja, inače, uopšte, pogotovo ove zadnje nekoliko godine, ja sam zadovoljan, grijanje imamo dobro. Ali samo da zbog ove sezone, ovako pošto je ranije hladnoće, su trebalo bi malo da ranije počnu sa grijanjem. U gradskoj toplani razmatraju takvu mogućnost. Iako sezona grijanja zvanično počinje 15. oktobra, radijatori bi mogli da budu topliji ranije. Ukoliko 3 dana uzastopno u 9 sati uvečer postoji temperatura ispod 12 stepeni Celzijusa, postoji obaveza i tada zagrijavanja stanova. Mi ćemo pratiti, znači, ova dešavanja vezano za vremenskim prilikama i u skladu s tim donositi odgovarajuće odluke. Ono što ja mogu reći, znači, da je tehnički sistem u potpunosti spreman, znači remont je završen kako na obe kotlovnice, vrelovodnoj mreži, sekundarnim krugovima, vrelovodnim stanicama, tako da je sistem spreman za početak grejne sezone. Ono što slijedi, znači, su tople probe koje se moraju izvršiti, koje po pravilu prelaze onda u redovno grijanje. Prelazak na drvnu biomasu za Prijedorsku toplanu pokazao se kao pun pogodak, ističu iz ove ustanove. Pored niže cijene za nabavku ovog energenta, to je u sezoni omogućilo i grijanje tokom 24 časa. Energent je, znači, pribavljen u dovoljnoj količini, lageri su zapunjeni, tako da građani mogu očekivati, znači, neometanu sezonu grijanu predstojeću. Jedno je sigurno. Poskupljenja grijanja u ovoj grejnoj sezoni neće biti. Međutim, u toplani radi na refinansiranju postojećih obaveza. Jer uprkos procentu naplate od 92%, korisnici usluga ovom preduzeću duguju oko 7 miliona mara.